Srpska privredna delegacija koja učestvuje na 34. sajmu Trade Expo Indonesia svoje prisustvo u Džakarti koristi za ostvarivanje poslovnih kontakata sa privrednicima iz Indonezije. Članovi delegacije Srbije su i predstavnici Pirota, Slobodne zone Pirot, firme The Company i Drumovi AD, koji su imali niz susreta sa tamošnjim privrednicima u cilju sagledavanja proširenja ekonomske saradnje, posebno u oblasti razmjene iskustava, povezivanje privrednih subjekata i unapređenje poslovnog ambijenta. Veoma sam zadovoljan brojem učesnika na ovom sajmu. Posebno sam zadovoljan odzivom indonežanskih privrednika koji prepoznaju značaj direktnih razgovora sa privrednicima iz drugih zemalja. Nadam se da će sledeći ovakav skup dati konkretnije rezultate u povezivanju sa privrednicima iz Srbije. Delegaciju Pirota pozdravio je i nekadašnji ambasador Indonezije u Srbiji Samuel Samson, koji je u vreme svog mandata privrednik iz Indonezije predvodio tokom nekoliko poseta Pirotu. Moram da istaknem da sam posebno zadovoljan činjenicom da skupu u Džakarti prisustvuje delegacija iz Pirota. Tokom svog mandata u vašoj zemlji u nekoliko navrata sam posetio Pirot sa privrednim delegacijama iz Indonezije kada se ozbiljno dogovarala saradnja dve zemlje. Sajankom prisustvujemo je prilika da se privrednici Srbije upoznaju sa mogućnostima koje nudimo. Kakao, palmino ulje, kaučuk, koji je primarni repromaterijal koji koriste dve vaše gumarske kompanije, Tigar AD i Tigar Tires. Moramo istaći da nudimo sirovine za farmaceutsku i tekstilnu industriju. Predstavnik Komisije Indonežanske privredne komore i menadžer prodaje i marketinga kompanije Multistrada Arah Saran Utan Sadikan naglasio je da je tokom više poseta Srbiji uvideo velike potencijale za privrednu saradnju. Moram istaći da sam se tokom nekoliko poseta Srbiji kao član delegacije Indonežanske privredne komore uverio u potencijale vaše zemlje. Smatram da je potrebno konkretnije povezivanje privrednika. Voleo bih da vidim konkretnije rezultate. Na sastanku naše delegacije sa privrednicima iz Indonezije zaključeno je da postoji perspektiva za povoljniju investicionu klimu i promociju razvoja trgovine i ekonomskih odnosa sa zainteresovanim kompanijama.